Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav na početku još jedne emisije Konsenzus u programu Mreža TV i ovoga četvrtka. Dobro nam došli. Od početka izbjegličke krize s kojom se gotovo susrela cijela Europa jesenas u kampovima za prihvat izbjeglica u Hrvatskoj, točnije u Slavonskom Brodu, volontiraju i volonteri Splitskog Crvenog križa. Tim povodom naš današnji gost je gospodin Tomislav Gojo, ravnatelj Gradskog društva Crvenog križa Split. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan vama. Evo za početak, koji je zadatak volontera koji volontiraju u Slavoniji u kampovima, odnosno u kampu za prihvat izbjeglica? Pa evo, od samog početka izbjegličke krize Crveni križ aktivno radi u kampovima. U onom samom početku, dok kampovi nisu formirani, dok sustav još nije proradio, uloga je bila više u dostavi humanitarne pomoći, onoga što je izbjeglicama bilo potrebno, od odjeće, hrane, obuće i sveg ostalog. Nakon što je ustanovljen izbjeglički kamp u Opatovcu, sada u Slavonskom Brodu, najvažnija je uloga volontera u kampovima, odnosno doslovno ljudski rad, s obzirom da humanitarne pomoći ima dovoljno, odnosno hrana se dostavlja iz robnih rezerva. Ono što najviše treba je rad volontera. Gotovo svakog dana između 50 i 60 volontera i djelatnika Crvenog križa radi u samome kampu, a poslovi su uglavnom, su dvije vrste poslova, rad u skladištu, pripremi same humanitarne pomoći za podjelu izbjeglicama i drugi dio posla je pomoć samim izbjeglicama prilikom ukrcaja, iskrcaja u vlak, pomoći u samim šatorima gdje se zbrinjavaju. I evo, ja volim reći da je doslovno riječ o fizičkom radu. Dosta se ljudi javljalo možda jer su imali nekako shvaćanje da je riječ o nekoj drugoj vrsti posla, ali iz razgovora sa volonterima i uvjerio sam se sam gore osobno da je riječ o izuzetno napornom poslu. Još jedan dokaz tome i sama činjenica što rad traje 12 sati dnevno. Većinom se rade noćne, noćne obiti smjene. Tako da, evo, znam kad se volonteri vrate, da se vrate umorni. Da. Koliko je do sada splitskih volontera, odnosno djelatnika Crvenog križa, bilo u Slavonskom Brodu i kako izgleda njihov odlazak, odnosno u kojim intervalima oni odlaze u Slavonski Brod? U pravilu svakih 15 do 20 dana, ovisno o rasporedu koji radi Nacionalno društvo Crvenog križa, odlazi 9 volontera, u pravilu jedno vozilo, osim u onom periodu Božića i Nove godine kad smo poslali veći broj volontera, oni gori borave 7 dana. Kažem, rade noćne smjene od 9 navečer do 9 ujutro, nakon toga je spavanje, odmor navečer ponovno. Ukupno iz Splita do sada bilo 17 volontera, neki su bili jednom 7 dana. Imamo i našega rekordera koji je 70 dana proveo gori. Mi smo zbrojili, ukupno su bili negdje oko 300 dana, više od 3000 sati volonterskog rada i ta priča se i dalje nastavlja. Evo, dok mi razgovaramo, naša grupa je upravo gore od 9 ljudi. Da. Kako je ustrojen sam kamp? Što kad izbjeglice dođu u kamp? Koja je njihova sudbina u kampu? Kamp u pravilu vodi MUP. MUP je onaj koji koordinira rad svih oni koji su u kampu, od policije, vojske, DUZUS-a, Crvenoga križa. Uloga Crvenog križa je tu i da koordinira rad svih ostalih udruga. U pravilu kamp funkcionira na način da izbjeglice dolaze, s obzirom da je kamp smješten, kroz njega prolazi željeznička pruga, izbjeglice u pravilu dolaze sa vlakom i iskrcavaju se iz tog vlaka, radi se popis izbjeglica, odnosno njihova evidencija. Daje im se ono što je potrebno od pomoći, da li hrana, odjeća, da li liječnička pomoć i sve ono što se ukaže potrebno. Dio njih, ovisno o dogovoru dalje sa Slovenijom i Austrijom, se šalje odmah, odnosno ukoliko se čeka idući vlak, onda oni čekaju u samome kampu i u pravilu je
taj kamp više jedna prolazna stanica, osim za one ljude koji tu ostanu duže, a to je najčešće i dakle, razloge da čekaju nekoga od dakle, rodbine, da imaju nekakvih zdravstvenih problema ili dakle, nešto slično, onda je to jedino ta možda manja dakle, skupina koja dakle, u ovaj kampu boravi nešto duže. Sirijske izbjeglice koje dolaze u naš kamp, dakle, oni su samo u tranzitu kroz našu zemlju. Da li postoji neki vremenski period koji je određen koliko se oni mogu zadržati u kampovima? Ne, dakle, nema tu nekog vremenskog perioda, dakle, osim za ljude koji u Hrvatskoj traže azil, međutim, takav je bio minimalan, dakle, broj. One koji traže azil se prebacuju u, dakle, druge, dakle, centre, to je Ježevo, Porin u Zagrebu. U pravilu kažem, kamp je samo jedna tranzitna stanica u biti u kojem vi dakle izbjeglicama pružite pomoć koja im je dakle trenutno potrebna i na neki način im olakšate put do dakle njihovog krajnjeg odredišta. Vi ste osobno isto bili u kampu u Slavonskom Brodu. Kakve su vaše osobne impresije i kakva je zapravo slika na terenu? Znamo da mi koji gledamo to na televiziji baš i nemamo neki dojam da se neke lijepe stvari tamo događaju, no kako je uistinu realna slika? I kakva su zapravo iskustva vaših volontera, sa kakvim se dojmovima vraćaju? Pa iskustva volontera su pozitivna. Evo, iskreno, stvarno svi oni koji su u kampu bili, bez obzira na sav napor, bez obzira na to što gori nije jednostavno, ali svi oni osjete potrebu otići opet. Znači da se u vama ili probudi adrenalin ili nekakva želja, volja da dakle pomognete ljudima. Tako da nam stvarno nije problem dakle da prikupimo volontere koji su voljni ići. Moje osobno iskustvo je bilo dakle pozitivno. Ja sam bio u periodu nakon što je uspostavljen dakle kamp u Slavonskom Brodu. U prvom redu vam bude dakle neobično. Priču koju gledate na televiziji, odjednom se nađete među svim tim ljudima i stvarno vam bude dakle neobično. Međutim, moja su iskustva dakle izuzetno pozitivna. Dakle, a i sama činjenica da dakle u medijima više nema puno tih dakle priča, znači da kamp funkcionira uredno. I dakle, evo, ja sam stvarno bio izuzetno baš oduševljen funkcioniranjem dakle kampa jer je organizacija stvarno na jednoj zavidnoj razini. Neki kažu da su naši kampovi, odnosno naš kamp, najbolje organizirani kampovi u Europi. Teško mi je uspoređivati jer druge kampove nisam dakle vidio, ali ono što sam doživio stvarno je taj jedan odnos prema tim ljudima je ljudski. Dakle, stvarno im se nastoji maksimalno pomoći, maksimalno olakšati, jer tim ljudima doslovno s obzirom da ta pruga koja dakle prolazi i vlak kojim dakle izbjeglice dolaze, nemate onaj peron, odnosno rampu. Dakle, vi tim ljudima doslovno ih pomognete ih doslovno da siđu sa vlaka, djeci, ženama i svima onima kojima je pomoć potrebna i vidite i na licima tih dakle ljudi da su biti zahvalni da im to pružate. Kakve su njihove reakcije na naš kamp? Pa reakcije su pozitivne. Iskreno, među ovim našim volonterima je i osoba koja je sirijskog podrijetla, koja dakle komunicira sa tim ljudima više dakle nego mi. Nama je teško uspostaviti nekakav bolji dakle kontakt, ali on nam dakle prenosi njihove dakle dojmove i oni su stvarno svi zahvalni. Vaš zadatak, kad kažem vaš, mislim volontera, je da surađujete s policijom i vojskom i ostalim službama na terenu. Kako izgleda ta suradnja? Jeste zadovoljni? Pa zadovoljni smo. Dakle, svako jutro i dakle večer su sastanci na kojem dakle sve te nadležne službe dakle analiziraju situaciju. Dakle, ujutro se planira cijeli dan. Najveće se također dakle vide koji su problemi i stvarno dakle stvari funkcioniraju odlično. Evo, kazali ste, među volonterima iz Splita je jedan rođeni Sirijac, njegovo ime je Abdul Hamid Mostafa. Vas je zajedno sa njim primio i splitski gradonačelnik prije nekoliko dana. Mi ćemo pogledati prilog kako je bilo na primanju, onda se vraćamo u studiju. Među 30-ak djelatnika i volontera Splitskog Crvenog križa koji volontiraju u kampovima za prihvat izbjeglica u Opatovcu i Slavonskom Brodu, jedan je rođeni Sirijac, Abdul Hamid Mustafa, ili kako ga od milja zovu kolege Andro. Za njega je odlazak u Opatovac i Slavonski Brod posebno emotivan. Normalna stvar, to je velika emocija, mi događa svaki dan na poslu, gotovo, jer su to, većina su, vam ću reći, moji zemljaci koje tih tragedija dolje u Siriju i onda kroz put ono šta doživljavaju. Međutim, mene je motiv da pomažem, jer su pomažem svoji zemljaci
i ponosan na moju Hrvatsku koju živim dugo u nju, 30 godina, da se nastupa sa ljudima tako jer smo pokazali, živim s vama, pokazali ste da ste plemeniti, da ste dobri jer smo mi, sirski narod, mi nećemo zaboraviti ovo što vi nama činite. Andro je prije više od 30 godina došao u Split na studij, sudjelovao je i u Domovinskom ratu. Kaže kako nije mogao gledati svoje sunarodnjake koje prolaze kroz najteže trenutke u svojim životima, a da im pri tome ne pomogne. Upravo je njegov humanitarni rad za djelatnike Crvenog križa, ali i sve izbjeglice od iznimne važnosti, budući Andro radi i kao prevoditelj. Poručuje kako su centri za prihvat sirijskih izbjeglica u Hrvatskoj najbolje organizirani u cijeloj Europi, ali kako izbjeglice o pomoći u Hrvatskoj imaju uglavnom samo lijepe riječi. Mi imamo najjači kamp u Europu, organiziranje i u profesionalnost. Međutim, tih ljudi volontiraju, pokazatelj da su ljudi humani, da su jaki, dok ti kad ideš prvi put, a želiš drugi put i treći put ići, znači da si human i da si voliš pomoć i to većina tih ljudi što od nas Splita većina to radi. Uz Mustafu više desetaka splitskih volontera Crvenog križa koji od rujna nesebično pomažu u Opatovcu i Slavonskom Brodu. Iza njih je ukupno 3600 odrađenih sati. Rade uglavnom fizički i po noći. Svaki 20 dana, znači skupina između 8 i 10 volontera iz dakle grada Splita ide u ovaj izbjeglički kamp u Slavonski Brod. Riječ je dakle o volonterima, znači koji su dakle prošli obuku za dakle snalaženje u takvim situacijama. Dakle, njihov rad se sastoji od 12 sati rada, dakle dnevno, uvijek su to noćne dakle smjene. Riječ je o konkretnom dakle radu, o pomaganju ljudima dakle koji dolaze iz dakle Srbije i na putu su za dakle Njemačku. Riječ je dakle pomaganju prilikom ulaska i izlaska u dakle vlak, o opskrbljivanju tih dakle izbjeglica sa hranom, vodom i dakle svime onima što je potrebno. Desetak je volontera iz Splita Božić i Novu godinu dočekalo u kampu na temperaturama ispod nule. Nije im bilo, kažu, teško udobnosti i toplinu vlastitog doma, kao i kavu na rivi, zamijeniti radom u teškim uvjetima. Pa reakcije su različite. Neki kažu ja ne bi nikad otišao, neki kažu svaka ti čast, da li bi mi mogli ići. Reakcije su zapravo različite, ali jedan put zapravo kad dođete tamo i kad vidite zapravo zašto Crveni križ postoji, onda zapravo shvatite da postoje i neke druge stvari osim te kave na rivi. Radeći u teškim uvjetima na temperaturama koje se nerijetko spuštaju ispod ništice, svi splitski volonteri razbili su mit o ljenim dalmatincima koji ne podnose hladnoću, kazao je gradonačelnik Ivo Baldazar koji se i osobno zahvalio volonterima. Dakle, i oni su sami rekli, razbili su famu o Splićanima koji ne podnose hladnoću i koji su lini, da pače, očito i Splićani dobro podnose hladnoću jer su ne ispričali da su radili u izbjegličkom kampu po noći uglavnom na niskim temperaturama u zadnje vrijeme, a svojim radom su dokazali baš suprotno da su dalmatinci, baš oni koji ne da su ljenči nego suprotno tom. Naravno smo ponosni i naravno se zahvaljujemo na svemu ovome što su napravili za nas, u stvari za svih nas skupa, da ovo što je rekao Andro, naš dragi Andro, koji je rekao da u Siriji se zna za Hrvatsku kao malu zemlju velikoga srca. Osim u izravnom radu s izbjeglicama, zadatak volontera i djelatnika Crvenog križa je i suradnja sa vojskom i policijom te ostalim službama na terenu. Pa suradnja i sa vojskom i policijom, DUZUS-om i dakle svim ostalim profesionalnim službama je dakle odlična. Crveni križ je inače zadužen nekako za koordiniranje svih udruga i nevladinih dakle organizacija, dakle među njima su najbrojniji dakle volonteri Crvenog križa i gore svakog dana dakle između 40 i dakle 50 volontera Crvenog križa bude u ovaj izbjegličkom kampu. Raditi u Crvenom križu znači zapravo raditi one svoje redovite aktivnosti koje kao humanitarna udruga zapravo obavljamo tijekom cijele godine, a kad se dogodi nešto ovako mi smo zapravo svi spremni na takve situacije, trebalo je možda malo vremena da se neke stvari poslože i izorganiziraju, aktivnosti obaviti prije odlaska, kolege vam neke stvari obave umjesto vas, ali ide to. Nova će grupa volontera Put Slavonije već 22. ovog mjeseca. Dok nesebično budu pomagali i doslovno spašavali ljudske živote, njihove će kolege u Splitu 25. siječnja organizirati prezentaciju njihovog rada u kampovima za sve one koji će se potaknuti njihovim plemenitim radom odvažiti proći obuku Crvenog križa i stati rame uz rame s volonterima na terenu.
Dakle, splitski gradonačelnik vam je na neki način osobno zahvalio zajedno sa svojim timom suradnika na onom što radite. Pa je, stvarno naša dakle ideja bila, s obzirom da ti ljudi idu volonterski, nekako smo osjetili potrebu i dakle mi kao Crveni križ i dakle gradonačelnik da se ti ljudi javno pohvale, dakle to im je nekako jedina nagrada za taj dakle njihov rad. Evo, stvarno nam je to dakle drago i nekako čovjek dobije jedan dodatni dakle poticaj, jedno priznanje da to što radi, da radi nešto dobro. Među vašim dakle kolegama volonterima je Abdul Hamid Mostafa, ili kako ga Milja zovete Andro. Koliko vam je on olakšao zapravo rad, s obzirom da govori jezik, da je u izravnoj komunikaciji sa izbjeglicama? Pa Andro nam je izuzetno olakšao rad, jer je stvarno riječ o jednoj izuzetnoj osobi. Dakle, osoba koja gore radi kao prevoditelj, ali radi i sve doslovno druge dakle poslove. Andro je tu vezan za Crveni križ još od prije 4-5 godina, dakle zajedno s njim smo prije 3 godine organizirali jedan humanitarni konvoj za Siriju, dakle na njegovu tada inicijativu mi smo mu pružili svu onu pomoć koja mu je dakle bila potrebna. Kada je počela ova izbjeglička kriza, evo, mi smo mu se javili, on se stvarno istog dana stavio na raspolaganje i rekli smo da je dakle u ova 3 mjeseca je 70 dana dakle proveo gore, ne radeći 12 sati, nego radeći onako maksimalno koliko mu organizam dopusti, radio i po dakle 15 sati dnevno. I stvarno je ono, svi gore kažu da je jedna duša kampa, jer je ono stvarno čovjek otvorenog srca, ogromne radne energije, i evo i on je sad upravo gore. Uz volontere, dakle tu su i djelatnici Crvenog križa, no veći je broj volontera, odnosno ljudi koji ovo rade volonterski, znači humanitarno, isključivo iz one jedne humane geste. Kako oni usklađuju svoje privatne poslovne obaveze? To su sve punoljetni ljudi, pretpostavljam da imaju svoje obitelji, možda neki poslovi, možda ne, ali imaju nekakve obaveze koje u Splitu ostavljaju za sobom da bi pomagali u Slavonskom Brodu. Dakle, svi ti ljudi su pripadnici jednog našeg tima kojeg smo mi već obučili prije za djelovanje dakle u takvim situacijama. Njih je ukupno oko 40-ak takvih dakle osoba iz Splita. I činjenica da svi dakle nisu mogli ići upravo zbog ovog što ste rekli. Neki imaju nekakve privatne obaveze gdje jednostavno nisu u mogućnosti otići gore 7 dana. Dakle, to je u biti čak i 9 dana, jer dakle 2 dana izgubite na put. 7 dana ste konkretno gore, jedan dan je dolazak, jedan odlazak. Ljudi su različitih profila, dakle ljudi, imate populaciju od dakle studenata, od zaposlenih ljudi, od nezaposlenih, od imate bivših dakle branitelja. Dakle, imate oni koji, kažem, studentima je lakše dakle nekako dobiti tih 7 dana, nezaposlenima isto, ima ljudi koji su uzeli godišnji odmor da bi dakle gori proveli 7 dana. Kažem, različiti su profili. Svaki taj volonter je dakle priča za sebe, i evo, zato kaže, neki su uspjeli ići jedan put upravo zbog tih radnih obveza, nisu uspjeli više, neki su uspjeli više dakle puta jer imaju više vremena, tako da svaka je dakle priča za sebe. Obuku koju su prolazili volonteri, je li to opća obuka Crvenog križa ili su se posebno obučavali baš za ovu situaciju u Slavonskom Brodu? To je opća obuka koja dakle na neki način obuka kojom obučavamo ljude dakle da budu spremni reagirati u sličnim situacijama, dakle u nekakvim većim elementarnim nepogodama, katastrofama, nesrećama. Znači, sličnu situaciju smo imali sa dakle poplavama u dakle Hrvatskoj, riječ je o nekakvoj sličnoj sličnoj situaciji. Dakle, obuka se sastoji iz nekakvih 6 dakle 7 područja koji oni prolaze, i mislim da najveća obuka, evo mi smo to sad u biti skužili, najveća obuka od svega je dakle praksa. Znači, kad se ovakve nekakve situacije dese, kad prođete to neko životno iskustvo, onda je u biti to tim dakle ljudima je daleko najveća i najbolja obuka. Osim onoga iskustva u Gunji dakle sa poplavama i ovoga sa izbjeglicama u Slavoniji također, je li Crveni križ splitski imao sličnih iskustava? Ne, dakle evo ovaj tim je, mi smo ga formirali prije nekih 5 godina, znači prije 5 ili 6 godina. Prvo iskustvo tada je bilo dakle nesreća vlaka u Rudinama, međutim to je bila intervencija koja je trajala jedan dan. Znači, ovo su nekakve intervencije dakle koje traju duži dakle vremenski period. Ova priča sa izbjeglicama će vjerojatno trajati možda godinu dana i više, nitko još ne može niti dakle
predviditi, ali gledajte, nitko u biti ne može niti prognozirati što će se u budućnosti desiti. Kad smo formirali tim, mi smo tada mislili, bolje da imamo ljude, vjerovatno se neće desiti ništa, ali evo u ovih 5 godina očito da svaku godinu nas nešto pogodi. Nova grupa volontera otputovala je u Slavoniju 22. ovog mjeseca, a vi ste 25. održali jednu prezentaciju za sve buduće volontere njihovog rada u kampu, koji će dakle, ukoliko se odluče, proći obuku da bi sami postali volonteri. Što ta obuka uključuje? Ona se sastoji od nekih 6 etapa. Da, prezentacija je na neki način imala dakle smisao da pokažemo dakle ljudima od čega se ta obuka sastoji, ali da je istodobno pokažemo dakle i samu praksu, odnosno način rada u dakle Slavonskom Brodu u samom kampu. Dakle, nakon što se ovo desilo sa izbjeglicama, nama se dosta ljudi stvarno javilo da bi željelo ići volontirati, međutim, mi smo imali takav stav da dakle ne puštamo nikoga dakle ko nije prošao obuku. I evo, dakle, sada ćemo za te ljude koji su nam se javljali i za sve one druge koji su zainteresirane, evo ja i ovim putem pozivam sve one koji su zainteresirane da nam se dakle jave. Obuka je iz nekih 6-7 dakle područja, dakle od obuke prve dakle pomoći, radiokomunikacija, veze, uspostave šatorskog naselja, psihološke potpore, poslova službe traženja, pa evo doslovno recimo učite i dakle kuhati za velike količine ljudi, dakle svi oni poslovi koji se mogu javiti u dakle nekakvim sličnim situacijama. Koliko su danas ljudi u Splitu uopće zainteresirani za volontiranje, bilo da je riječ o ovoj konkretnoj situaciji ili općenito? Pa zainteresirani su mi, dakle iskreno stvarno nemamo problem sa dakle bilo kojom akcijom koju organiziramo, volontera imamo dovoljno i većinom su to dakle zapravo mladi ljudi. Većinom mladi ljudi nekako imaju najveći dakle zapravo odaziv. Recimo za ova interventni tim je dosta dakle ljudi koji nam se javljali recimo iz braniteljske populacije, dakle ljudi koji su možda nekakva slična, teško reći slična, ali nekakva iskustva dakle sa nekakvim stradanjima u životu prošli i vidjeli što je to i vjerovatno se u njima i dalje dakle budi taj nekakav osjećaj da dakle pomažu ljudima. Crveni križ je poznat i po darivanju krvi, možda je to prva asocijacija kad neko kaže Crveni križ. Kako danas izgledaju te vaše akcije, koliko ih često organizirate i kakav je odaziv građana? Pa je, mislim da je ta priča sa darivanjem krvi najčešće u javnosti, najčešće dakle u medijima. Tu što se tiče brojka, mi smo izuzetno zadovoljni, možemo biti ponosni, evo, čisto nekakva usporedba, ja sam u Crvenom križu od prije nekih 6 godina, tada smo na razini grada prikupljali između 4,5 tisuće doza krvi, mi smo ovu godinu koja je iza nas završili sa 9,5 tisuća doza krvi, znači nekih 6 godina smo ostvarili rast za više od dakle 100%, Nekad je Split tu bio daleko ispod hrvatskog prosjeka koji je oko 3,5 davanja na 100 stanovnika. Mi smo bili na negdje iznad 2, sad smo prešli brojku 4. I evo, grabimo tu koracima naprijed. Evo, ja se nadam da ćemo ovu godinu uz malo truda i malo sreće doći do brojke od dakle 10 tisuća, što je, kažem, prije 5 godina je nezamislivo bilo. Evo, iz prakse ste često prije mogli čuti dakle javne apele za nedostatak krvi. Ovo ljeto nije bilo javnog apela dok je u svim drugim većim gradovima bilo. Dakle, nismo još u situaciji da u potpunosti zadovoljimo potrebe bolnice, ali se približavamo tome. Znači to da je i odaziv dobar na vaše akcije? Pa odaziv je, kažem, stvarno dakle odličan. Imamo neke nove dakle klubove koji su formirani. Dakle, tu vam je isto rad volontera, odnosno rad pojedinca na terenu koji organizira akciju, koji motivira ljude je daleko najvažniji. Znači, mi smo tu da pružimo svu onu potporu u organiziranju same akcije, ali čovjek je najvažniji. Znači, ako na terenu imate pojedinca koji ima mogućnost da motivira 20 ili 30 ljudi, onda je to ključ uspjeha. Spasilačka služba je također u ingerenciji Crvenog križa. Još uvijek kad neko kaže spasilačka služba ili kad vidi spasioce na plažama, sjeti se one popularne serije koja je 90-ih bila aktualna i u Hrvatskoj, Baywatch se zvala. Kako zapravo funkcionira ta služba? Koliko je to ozbiljan rad zapravo? Pa evo, mi smo u naravi bili nezadovoljni time. Dakle, Crveni križ je do ove godine prije radio samo obuku spasioca i onda bi prepustio dakle spasioce koncesionarima koji imaju dakle plaže da ih angažiraju ili dakle gradu Splitu koji pokriva ove gradske plaže.
U dogovoru s gradom, dakle, od ove sezone ćemo mi preuzeti kompletnu, dakle, brigu za spasilačku službu, od obuke, od angažiranja spasioca i do, dakle, samog nadzora i organizacije njihovog rada. Mislim da se do sada ta uloga nije, dakle, ozbiljno shvaćala, ljudi nisu bili niti dovoljno opremljeni. Evo, mi smo samim time, dakle, prije 2 godine uložili, dakle, spasilačku postaju koja je na najvećoj plaži na, dakle, Žnjanu, koja je opremljena svom potrebom opremom, mi mislim da što se spasioca tiče je najsigurnija u Hrvatskoj. Evo, nastojat ćemo ove godine napraviti taj jedan u biti iskorak, jer mislim da je bitno da ta spasilačka služba bude na jednom nivou radi sigurnosti ljudi, ali i činjenica da je Split turistički grad i da ukoliko želimo biti ozbiljan turistički grad, i to je jedno od, dakle, bitnih sastavnica. Na kraju smo našeg današnjeg druženja. Posljednje pitanje, jesmo li kao društvo prošli na testu humanosti? Pa ja se nadam da jesmo, ali je kompleksno pitanje. Dakle, mislim da je danas situacija, dakle, izuzetno teška. Dakle, veliki broj ljudi koji treba našu pomoć. Mi u određenom dijelu uspijemo, ali mislim da ima još čitav niz, dakle, područja i čitav niz ljudi kojima je potrebna pomoć za društva. Gospodine Gojo, hvala vam lijepa na gostovanju u našoj današnjoj emisiji. Puno vam uspjeha želimo, naravno, vama, vašim volonterima i kolegama u Crvenom križu. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Pratili ste još jedan konsenzus u programu Mreže TV. Ako ste nešto propustili u našem programu, potražite to na našoj internet adresi www.mreza.tv ili nas potražite na Facebooku i Twitteru. Do sljedećeg susreta u Eteru, lijepi vam pozdrav.